Ako su ekipe Milana i Vakif Banke bili prevelik zalogaj za jedinstvo, ekipa Miluza im je došla taman kako treba. Povela je ekipa iz Francuske u prvom setu nakon serije grešaka jedinstva rezultatom 21-25. U drugom setu Pazovčanke predvođene Unom Vajagić dolazi do prvog osvojenog seta u Ligi šampiona 25-20. Izjednačen je bio treći set za koji više snage ima Miluz, koji sa 25-21 preuzima vođstvo. Međutim, u četvrtom setu velikom serijom servisa Ive Šućurović, jedinstvo se odlepljuje na 10 poena razlike i na kraju dobijaju sa 25-18. U taj brejku Staropazovčanke su nadmoćne, prepustivši protivnicama svega 4 poena za 15-4 i konačnih 3-2 i istorijsku pobedu za klub. Hoću da čestitam svim mojim devojkama na sjajnom odnosu, na sjajnoj energiji. Jako dobra utakmica za nas, teška, 3-2, ali smatram da je neka naša možda energija i možda malo više sreće, domaća publika presudila i stvarno želim da se zahvalim svim ljudima koji su došli danas podržati. I danas je ispisana istorija za jedinstvo i Stare Pazove, ovo je prva pobjeda u Ligi šampiona. Treba budemo srećni i treba samo da nastavimo, da gledamo napred i da razmišljamo da iz godine u godinu bude još pobjeda, još ovakvih mečeva. Igrali smo u jednom momentu dobru odbojku, ali iskreno one su odigrale odličnu utakmicu. Pronalazile su načine i rešenje i zaslužile pobedu. Mi moramo da radimo više, novi smo tim, promenili smo mnogo igračica i potrebno je vreme da se stabilizujemo, jer nekada odigramo dobro kao u Francuskoj, a nekada nismo sposobni da održimo isti ritam tokom utakmice. Prvo mesto na tabeli A drži Milano Vero Volej sa 9 bodova, dok je Vakif Bank drugi sa 6. Jedinstvo na trećoj poziciji ima 2 boda, dok je Miluz poslednji sa samo jednim bodom. Odbojkašice Jedinstva igraće u narednom četvrtom kolu Lige šampiona 6. decembra u Istanbulu protiv Vakif Banka. Pobednici grupa plasiraće se direktno u četvrtfinale Lige šampiona. Drugoplasirana ekipa i najbolja trećeplasirana ekipa plasiraće se u play-off za plasman u četvrtfinale, a preostale trećeplasirane ekipe takmičenje će nastaviti u četvrtfinalu Kupa CEB.